ovaj mirni proces te je sazvao sindikat komunalne privrede kantona Sarajevo i federacije i ovdje su predstavnici svih sindikata javnih komunalnih preduzeća. Ja sam resorni ministar većine komunalnih preduzeća, osim Grasa. Znači, za Gras je nadležno ministarstvo saobraćaja kantona Sarajevo, a kao što se može vidjeti na licu mjesta, najviše radnika koji izražavaju nezadovoljstvo su radnici Grasa. Ja moram da kažem da je možda jedna od mojih izjava iritirala određene segmente sindikata, koja je apsolutno bila dobro namjerna i baš u funkciji održavanja kompletnog sistema komunalne privrede, odnosno funkcionisanje distribucije gasa i proizvodnje distribucije toplotne energije, jer imamo enormne probleme sa plaćanjem mjesečnih faktura za fakturu BH gasu. Jedna od tih mjera je bila moj prijedlog, da, odnosno sugestija, da se privremeno na nekoliko dana, a taj rok još uvijek, moram da kažem, nije ni došao, to je negdje iza 20. da se vidi dok se ne iznađu nova financijska sredstva za plaćanje te fakture, da se određeni fond iz plata tih preduzeća preusmjeri na plaćanje fakture kako bi se obezbijedilo snabdijevanje gasom kanton Sarajevo. Znači, apsolutno nisam i nikad nisam se zalagao, niti mogu to da radim, da suprotno kolektivnom ugovoru i pozitivnim zakonskim propisima štetim radnike komunalne privrede, čiji rad izuzetno cijeni. To nije lak posao i oni su u službi građana i za to što su u službi građana trebaju da prime adekvatan i lični dohodak. Znači, isključivo je namjera moja bila da obezbijedim financijska sredstva da se u cijelosti može faktura platiti. Ako nema gasa, nema ni djelatnosti. Ako nema djelatnosti, onda nema ni plata, nema ni socijalne sigurnosti ni ovog segmenta komunalne privrede, odnosno radnika komunalne privrede. Ja ću dalje nastaviti da budem u ovoj funkciji, ja mislim nekoliko još dana, da se zalažem za ta kvalitetna rješenja. Zalagao sam se i prilikom formiranja, odnosno planiranja budžeta, da se adekvatna sredstva shodno članu 23 obezbijede u budžetu kantona Sarajevo. Nisam naišao na podršku ni poslanika, ni kolega u vladi. Taj razdjel pokrića gubitka za ova komunalna preduzeća je nula, tako da iz tih sredstava ne možemo vršiti nadomjestak neekonomske cijene koja se distribuira u kantonu Sarajevo. S druge strane, također ne postoji ni politička volja, jer se cijeni da nije ni socijalni momenat takav, da se ide u korekciju cijena. Iako sam počeo od augusta mjeseca prošle godine insistirao da se izvrši nova tarifna politika, uvede nova tarifna politika uz adekvatan socijalni program za zaštitu najugroženijih. To su dvije stvari od kojih zavisi i egzistencija, budućnost komunalne privrede. Bez te komunalne privrede, koja je evo ovdje sad ispod kantona, nema ni normalne funkcije, odnosno urbanog življenja, nema ni zaštite zraka. Znači, poremećaj u ovom segmentu nosi poremećaje u 10 drugih segmenata, što će u konačnici loše se odražiti, prije svega na zdravlje stanovnika i njihov urbani život. Još jedno samo pitanje, molim vas, kratko. Jesu li ovi protesti ispred kantona opravdani? Uvijek svaki protest, sigurno da kod svakoga ima mnogo stvari zbog koje bi se trebalo protestovati. Sigurno da su sa segmenta neobezbeđenja